Grad Pirot i Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj neguju dugogodišnju saradnju koja se ogleda u realizaciji više inicijativa, a jedna od njih je promocija pirotskog ćilima kao brenda Srbije, kaže za televiziju Pirot izvršna direktorka NALED-a Violeta Jovanović. Po tome smo poznati u javnosti, ali se malo zna da je u promociju pirotskog ćilima uloženo mnogo energije kako bi on bio prepoznat i vrednovan u svetu. Rad na tkačkim kolonijama koje smo održali više godina za redom na Staroj planini uz učešće diplomatskog kora međunarodne zajednice koja jako vrednuje ove elementi jer je on deo našeg kulturnog identiteta i rekla bi prerastao je okvire Pirota odavno i postao nacionalni simbol koji nas na najbolji način predstavlja i u okvirima naše zemlje i na međunarodnom nivou i zato ne čudi što je često protokolarni poklon koji koriste državni zvaničnici Srbije u susretu sa stranim diplomatama. Jovanovićeva dodaje da je nedavno realizovana još jedna ideja na kojoj se dugo radilo, a inicijativa je dugogodišnjeg gradonačelnika Pirota Vladana Vasića da rukotvorine iz Srbije, među kojima i pirotski ćilim, budu protokolarni pokloni naših ambasada u svetu. Upravo smo u, rekla bi, jednoj od naših najvažnijih našem najvažnijem diplomatskom predstavništvu u našoj ambasadi u Vašingtonu je napravljena stalna izložbena postavka koja obuhvata velik broj elemenata, između ostalog naravno i antikvarne primerke pirotskog ćilima sa kojima se zaista ponosimo i nadamo se da će taj model sada se proširi i na neke druge ambasade Srbije u svetu. Naredni veliki i neprocenjiv korak za zaštitu i očuvanje pirotskog ćilima je stavljanje na UNESCO listu. Kandidati su pored pirotskog i staparski sjeničko-pešterski ćilim. Svi preduslovi su tu, kaže Jovanovićeva i dodaje da se mora i dalje raditi na povećanju broja tkalja koje će ne samo čuvati zanat i proizvod, već i obezbeđivati dovoljne količine proizvoda za tržište. Svakako smo razgovarali više puta i sa stručnjacima iz Centra za nematerijalno nasljeđe koji su i posjetili vaš grad. Šta je to što treba da se uradi da bi se stekli uslovi za nominaciju? O njoj se svakako razgovara i Nacionalni komitet koji razmatra nominacije je uzeo to u rad. A ono što je potrebno je upravo što ste rekli, znači da ćilim aktivno živi tako što će biti mnogo tkalja koje su aktivno posvećene izradi ćilima, komada sa motivima sa ćilima, tako što će vaša zajednica, vaša sredina da slavi i neguje tu vrednost kroz izložbe, učešće na različitim manifestacijama u zemlji i inostranstvu, kroz rad sa decom, što je jako dragoceno, da bi oni prepoznali ovaj element i generalno vrednovali tradiciju i nasljeđe svoje zemlje, jer je to put ka prepoznavanju i nasljeđa drugih. Podsećamo, juna 2003. godine pirotski ćilim dobio je oznaku geografskog porekla na osnovu zakona o geografskim oznakama porekla. Elaboratom o zaštiti geografskog porekla iz 2002. godine obuhvaćeno je 95 šara i 125 detalja. 2012. godine uvršten je u nacionalni registar nematerijalnog kulturnog nasljeđa.